Ishrana biljaka predstavlja jedan od najvažnijih segmenata uzgoja biljaka. Iz tog razloga je važno da znamo koja je uloga određenih elemenata, zašto su oni važni i kako prepoznati njihov nedostatak tokom vegetacije. Počet ćemo od onih osnovnih, a to su azot, fosfor i kalijum, poznatiji kao NPK. Azot je element koji će nam dati bolji porast i bujnost listne mase. Što je lista masa bujnija, intenzitet fotosinteze je veći, ishrana biljaka kroz proces fotosinteze također. Ako gledamo fosfor, on je značajan recimo za formiranje cvetova i za bujnost korena, znači za ukorenjavanje. Nakon rasađivanja povrća nama treba dobro razvijen korenosistem koji će da prati rast biljke, da joj da čvrstinu i da nosi zapravo ono što treba na kraju da bude ono finale, onaj plod. Bez dobro razvijenog korenovog sistema nemamo ni čemu da se nadamo. Treći element u tom našem redosledu NPK je kalijum. Zašto nam je kalijum bitan? On je važan element u ishrani biljaka koji daje kvalitet ploda, obojenost ploda i slast. Što se tiče obojenosti ploda, treba reći da je kalijum element koga vole sve biljke koje imaju crvene plodove, paradajz, jagode, maline itd. Osim toga, kalijum je važan i u proizvodnji cveća, jer ono kada ima kalijuma dovoljno, cveta veoma lepo i intenzivno. Pored ovih osnovnih elemenata, spomenut ćemo i neke najvažnije mikroelemente koji su neophodni biljkama. Kalcijum, recimo jedan od njih, on učestvuje u boljoj čvrstini ploda i boljoj vezi između ploda i peteljke i peteljke i same grane na kojoj se taj plod nalazi. Kod paradajza recimo, ako niste dali dovoljnu količinu kalcijuma sa donje strane ploda, javlja se ona tamna velika fleka, onako plutasto tkivo. To je samo odraz nedostatka kalcijuma. Znači, sa njim treba početi još tamo u toku cvetanja, kraja cvetanja, pred početak stvaranja plodova, pa sve do pred berbu. Magnezijum je značajan za fotosintezu, odnosno za zdravlje svakog lista, dodaje naš sagovornik. Da kažemo tu nešto i ulozi magnezijuma, to je jedan element, mikroelement koji je jako važan za proces fotosinteze i koji učestvuje u boljitku zdravlja svakog lista. Ovog proleća, pošto je dugo bilo hladno i vlažno, imali smo mnogo situacija na voću, naročito gde je bio nedostatak gvožđa i magnezijuma također. Listovi su bili dosta žuti. Negde to nedostatak gvožđa, negde nedostatak magnezijuma. I jedno i drugo mogu da poboljšaju, znači, boju lista, a to je jako važno za fotosintezu, jer zelena boja lista i hlorofil u toj boji koji učestvuje, utiče na proces fotosinteze, stvaranje hrane za biljke. Spomenut ćemo i cink u ovoj priči. Šta se dešava kada biljkama nedostaje cink? To se veoma lako primeti jer listovi budu sitni, neobično sitni. Uloga bora se ogleda u boljem oprašivanju cvetova. Bor kao mikroelement je sinonim za cvetanje. Dogod vam biljka cveta, paradajz, paprika, krompir, treba davati bor dok traje proces cvetanja. Naravno, treba sa njim krenuti pre samog početka cvetanja da biljka nakupi dovoljno bora i davati ga sve do kraja dok ima potrebe da se cvetanje posira. Za kraj da naglasimo da je veoma važno razlikovati na biljkama nedostatak hranljivih elemenata u odnosu na bolesti. Ako primenjujete adekvatnu i blagovremenu zaštitu, lako ćete promene na biljkama prepoznati kao nedostatak hranljivih elemenata. Svi ovi elementi se mogu mešati sa zaštitnim sredstvima, sa napomenom da u prskalice uvek prvo stavite hranivo, pa nakon njega sredstvo za zaštitu bilja. Domaćin će svaki znati dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.